القرآن. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: mi smo se svi ovdje sakupili zbog otvaranja džamije u Zajonu. Allah dželešanuhu je dao znači džematu u Americi da naprave ovu džamiju, i to u gradu koji ima znači historiju vezanu za naš džemat. 2 dana prije jedan novinar me je upitao kao zašto ova džamija ima toliko značenje za vaš džemat. Rekao sam da sve džamije znači imaju veliko značenje za nas. Rekao sam joj da sve znači džamije imaju veliko značenje za nas. Ona je možda mislila da sam samo došao radi ove džamije. I također sam joj rekao da sam i ranije putovao da otvaram razne džamije. U svakom slučaju sam joj rekao da ova džamija ima veliko značenje, naravno za nas, jer je napravljena u gradu koji je započet od osobe znači koja je bila protivnik islama. I oni znači koji su zainteresovani u vezi historije ovog grada potrudit će se da saznaju. Osim našeg džemata, znači slabo iko zna u vezi historije ovog grada i u vezi ove osobe koje se zvao Dawi. I znači džemat je napravio izložbu koja je znači u vezi historije tog grada i također u vezi džemata. I oni koji se znači zainteresuju u vezi ovoga imat će koristi od ove izložbe. Znači novinar možda će i napisati neki članak sutra u vezi ovoga. U svakom slučaju, historija ovog grada i činjenica da je bio jedan čovjek koji je iznosio znači te lažne tvrdnje protiv obećanog Mesija alejhi selama i koji je poslije znači umro, i znači džemat je uspostavljen znači u ovome gradu. I svaki Ahmedi musliman treba da ima veliku zahvalnost Allahu dželešanuhu, kao što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači uvijek to radio, i mi također dajemo zahvalnost i ljudima iz ovog grada. Iako je ovdje u ovom gradu znači prvo bilo odbijeno da se da dozvola da se džamija izgradi, pa su poslije odobrili, i ovi ljudi iz ovog grada su znači stali protiv tih koji su odlučivali i stajali su uz nas, i odobrena nam je dozvola da pravimo džamiju. Uputa je časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao je: kogod nije zahvalan ljudima, onda također nije zahvalan ni Allahu dželešanuhu. I prema ovoj uputi mi znači zahvaljujemo veličanstvenom Allahu koji nam je znači dao ovu priliku da izgradimo džamiju u ovom gradu. Ali ovo nije samo dan za nas Ahmedi da ga slavimo. Ovo je dan kada mi zaista se zahvaljujemo Allahu dželešanuhu koji nam je uz izgradnju ove džamije također dao znači znak od istinitosti obećanog Mesija alejhi selama, znači koji je bio jedan veliki sluga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prvo ću da spomenem nekoliko znači detalja historijskih koji znači prosvjetljavaju tu istinitost obećanog Mesija alejhi selama. Što više budemo znači pokazivali zahvalnost Allahu dželešanuhu, više ćemo imati znači blagoslova, i svi ti znakovi istinitosti obećanog Mesije alejhi selama će da budu vrlo jasni svima. I ta naša zahvalnost dragom Allahu dželešanuhu će da pokaže sve ove znakove. Nema sumnje da Allah dželešanuhu nije ispunio toliko tih obećanja koje je Allah dao obećanom Mesiji alejhi selamu. Allah mu je obećao da će ovaj džemat da znači uvijek znači bude da se progresuje, znači da napreduje, i znači nema sumnje da to nije Allah dželešanuhu pokazao.
ali jedino ćemo da budemo znači svjedoci tog progresa i napretka kada budemo zahvalni Allahu dželešanuhu, kada budemo se znači ponašali prema njegovim naređenjima i kada budemo ispunjavali Allahova naređenja koje Allah očekuje od nas, pa onda sva ta obećanja koje Allah dželešanuhu obećao će da se ispune. I Allah dželešanuhu ispunjava svoje obećanje u određeno vrijeme. Ako ovo nije manifestacija Allahovog obećanja, znači ova džamija, pa onda šta je drugo? Allah dželešanuhu je dao da napravimo džamiju u tom gradu u kojem je taj znači lažni čovjek boravio i koji je znači imao razne lažne tvrdnje i bio veliki neprijatelj Islama. I 120 godina prije obećani Mesija alejhi selam je znači predskazao i rekao njegovu propast. Jer Allah dželešanuhu ga je informisao u vezi te njegove propasti. I taj čovjek je kao govorio da niko neće moći ući u taj grad koji je od Zion započeo dok ne prime kao kršćanstvo, ali kao što vidimo Allah dželešanuhu je ispunio to na drugačiji način. On je bio vrlo bogat čovjek, imao je veliki status, ali s druge strane Allah dželešanuhu je znači dao razne načine da tvrdnja osobe koju je Allah dželešanuhu poslao na znači u ovu službu da se proširi njegova poruka, koji je znači došao iz malog sela u Punjabu i njegova misija je bila znači da preporodi islam i sada je se znači raširio u preko 200 zemalja u svijetu. Kako god, da li ovdje se naše dužnosti završavaju? Da li je dovoljno za nas da napravimo džamiju u jednom malom gradu u Americi kao tu zaustavlja se naš progres? Zaista to nije dovoljno. Allah dželešanuhu je znači učinio cijeli svijet da znači za obećanog Mesiju alejhi selama u velike, male gradove, u zemlje, znači sve te zemlje će da budu u službi obećanog u službi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo izgleda kao jedan veliki zadatak za nas. Znači ova dužnost, ovo obećanje obećanom Mesiji alejhi selamu i ova dužnost je znači na sve nas. Obećani Mesija alejhi selam je rekao sav ovaj rad koji mi znači radimo, to su naši jedni skromni, pokorni znači načini u službi Allah dželešanuhu. Zaista šta se od nas traži jeste naše namazi i molitve i kroz to znači Allah dželešanuhu će da ispuni svoja obećanja. Znači fokusirajte se mnogo na svoje molitve. Znači ljudi dolaze u džamiju da obožavaju Allah dželešanuhu 5 puta dnevno, da oni redovno znači klanjaju svoje namaze. Znači mi ne možemo nikada zaboraviti na svoje obožavanje Gospodara. Ako mi znači zapostavimo svoje namaze i pravimo džamije, onda je to sasvim obična znači ustanova. U Allahovim znači prema Allahovom pogledu ta džamija neće znači biti dovoljna ako mi zapostavimo svoje namaze. Niti ćemo mi biti znači smatrani kao istiniti pomoćnici obećanog Mesija alejhi selama ako mi to zapostavimo. Onda obećan Mesija kaže da postanete pomoćnici, morate non stop da se molite i Allah dželešanuhu da on bude znači naša pomoć. I dužnost je svi u nas da učinimo da naša obožavanja budu takva da ih Allah prihvati, znači naši namazi. I moramo to naravno prenijeti na svoju djecu i moramo znači se moliti na način na koji nas je Allah dželešanuhu
poručio da iskreno padnemo Allahu dželešanuhu na seždu i da tražimo pobjedu i pomoć. Zaista oni koji to urade i koji postignu ovo, to su zaista blagoslovljeni ljudi. I onda će vidjeti znači kako Allahova blagoslovi padaju na nas. Ako mi uzdignemo znači standarde našeg namaza, onda ćemo da vidimo ispunjavanje Allahovih obećanja, obećano Mesiji, i to će se desiti u našim, znači u toku našeg života. Onda moramo dobro gledati kakvo je naše stanje. Vi ste došli znači u ove razvijene zemlje, nemojte da se predate znači ovo svjetskim znači ugođajima. Mnogo ljudi je došlo znači novih znači ljudi kao izbjeglica ovdje. Nemojte da se predate tome da samo zarađujete. Trebate da imate veliku znači želju za službom i veliku vezu sa Allahom dželešanuhu. Allah će zaista ispuniti svoja obećanja. Nemojte znači radi vaših dijela da znači ispunjenje Allahovih obećanja bude znači neispunjeno trenutno, zato zbog naših nedostataka. Allah dželešanuhu je znači obećao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem znači pobjedu islama. I ko je najdraži Allahu znači osim časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Kako god, kada je bila bitka na Bedru, znači koliko se Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem na Bedru molio da mu je spadao non stop njegov ogrtač sa ramena, i Ebu Bekr radijallahu anhu je znači digao njegov ogrtač, rekao: o Allahu poslaniče, Allah je obećao nama pobjedu. Zašto si onda toliko znači predan molitvama i kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allah je nezavisan i u pobjedi postoje znači uslovi za tu pobjedu. I onda je moja dužnost da sa velikim predanjem tražimo da Allah dželešanuhu pomoć. I znamo nekoliko godina posle te bitke kako su ti svi, na primjer kako su ti neprijatelji koji su tad bili postali znači sledbenici islama i koji su volili poslanika toliko i koji su se znači žrtvovali posle i koji su znači borili se uz poslanika posle. I znači da bi neko došao znači do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, morao je kroz te ljude da prođe koji su prije bili njegovi znači neprijatelji. Ali ako je Allah znači odlučio da neki ljudi dožive propast, onda su oni zaista uništeni. Obećani Mesija alejhi selam je rekao da onaj koji je toliko se molio znači Allahu dželešanuhu, zbog toga se znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zbog toga se ta znači revolucija desila u tim ljudima. Na današnjici znači molitve onoga koji je bio totalni sluga poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, to jest obećani Mesija, da će Allah kroz njega znači donijeti znači pobjedu islama i ljudi će biti znači u pokornosti znači ili u službi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija kaže: oni koji su znači uz mene trebaju da mi pomognu kroz njihove molitve i kroz njihova djela. Danas sjedimo u ovoj džamiji za otvaranje i ova se džamija zove Fathi Azim i dobila je znači ime prema predskazanju obećanog Mesija alejhi selama. Kad je dobio objavu od Allaha dželešanuhu, obećani Mesija alejhi selam je rekao da će u vezi smrti znači ovog davija, ovaj znak koji će biti velika pobjeda, će se brzo znači manifestirati ili desiti, i
Svijet je bio svjedok da u roku 15 ili 20 dana Allah Đelešanuhu je znači uništio toga čovjeka koji se zvao Dawi na vrlo sraman način. I znači kad je obećani Mesija dobio ove zvijesti od Allah Đelešanuhu, on je jednostavno to nazvao velikom pobjedom. Danas mi ulazimo znači u novi stepen ove pobjede. Mi otvaramo džamiju u ovome znači gradu. Prije 115 godina mi smo bili znači svjedoci ispunjenja znači jednog aspekta ovoga znaka, a danas je znači svjedočimo drugom aspektu. I znači oko 115 godina prije ovdje su novine objavile šta je obećani Mesija alejhi selam rekao i poslije su također pisale o smrti tog Davija. Ovo je bio znači znak od Allah Đelešanuhu kojeg su ljudi znači prihvatili. Ja ne mogu znači sve spomenuti, ali ću spomenuti neke detalje koje su objavile te novine, te lokalne novine. 23. juni 1907. godine Sunday Boston Herald je napisao znači nešto u vezi obećanog Mesija alejhi selama, u vezi njegove tvrdnje i također je napisao u vezi te dove ili kao tog izazova i također je napisao u vezi tog čovjeka koji se zvao Dawi. Ja ću znači navesti detalje iz tih novina. Naslov je bio kao veliki je Mirza Ghulam Ahmed obećani Mesija, koji je znači predskazao patetični kraj Dawija, a sada navodi da će se desiti kuga i poplave i zemljotresi. U avgustu 1903. kad je Mirza Ghulam Ahmed iz Kadijana, Indije, je objavio i rekao da će Aleksandar Dawi znači uz njegove smrti, i on kaže ta njegova smrt se desila prošlog marta. Ovaj gospodin iz Indije je vrlo poznat u tim krajevima svijeta, a njegova tvrdnja je da je on istiniti Mesija koji treba da se znači pojavi u zadnjim vremenima i da mu je Allah podario milost otkako je kao Davi umro. Status ovog indijskog poslanika je kao porastao, jer zar on nije predskazao da će Davi da umre i da će on umrijeti dok Mesaja bude i dalje živ i da će njegova smrt znači biti vrlo teška i bolna od tog Davija. Dalje u tojim novinama kao oni navode riječi obećanog Mesije alejhi selama i kaže da je obećani Mesija rekao ako gospodin Dawi želi da uđe znači u taj izazov molitvi jedni protiv drugih gdje se oni mole znači da kao njegova smrt će se desiti na veliki kao na bolni način i težak način i on će da umre prije nego kao dok je on i dalje živ. Obećani Mesija znači će da bude živ, a Dawi će da umre. Ali ako doktor Dawi ne želi da znači udjeluje u ovom izazovu, neka oba dva kontinenta znači budu svjedoci da ja i dalje nosim istu pobjedu, jer njegova smrt će se desiti u toku mog života. Ako on prihvati znači ovo da se znači moli protiv koje god znači lažan da nestane s ovog svijeta. I od doktora Dawija tvrdnje znači bit će da je on jednostavno dokazane da je lažov i zaista nepogode će da padnu na njegov Zion, taj ime grada. I završavam znači ovaj izazov sa molitvom o veliki i uzvišeni gospodaru, najmoćniji,
ti koji se znači koji objavljuješ svojim poslanicima, dani ti svoju odluku, gospodaru moj, i pokaži ljudima da je Davi jedan lažni, znači kao lažno stvorenje koji se odmakao od puta prema tebi i koji je daleko od tebe u svojim grijesima. Te novine kažu da Davi nije obraćao pažnju na ove riječi obećanog Mesija alejhi salama na početku prvo, onda 26. septembra 1903. godine rekao je, znači izjavio je, kao ljudi me pitaju nekad zašto ja ne odgovorim njemu, da li vi mislite da ja trebam da odgovaram kao Muhama, ako ja stavim svoju nogu na njih, kao ja ću ih uništiti. Ja im dajem kao šansu da odlete i žive. I on se, znači, to pokazuje da je on znao u vezi obećanog Mesije i govorio je u vezi njega da je on kao neuzubila ludi Mesija od Muhameda. I 12. decembra 1903. je napisao kao ako ja nisam Božji poslanik, onda niko na ovoj zemlji kao nije, kao ne postoji niko drugi. U januaru sljedeće godine je napisao moje kao posao da dovedem ljude sa istoka i zapada, sjevera i juga i naselim ih u ovaj grad Zion i druge Zion gradove. Do tog vremena kada način na koji je on navodio ljude koji prate Muhameda kao nestanu i kao da nam Bog podari ta vremena. Znači to je Davi rekao, to su naveli u tim novinama, a kažu kao obećani Mesija je znači uporno non stop govorio da koji god od nas dvojice je znači lažov, neka ga Allah smakne prvog. Davi je umro, njegovi prijatelji su ga znači ostavili, njegovo blago je nestalo, imao je paralizu, postao je znači kao poludio je, umro je znači tolikom teškom smrću. Zion grad je bio u velikom znači kao neslozi i onda u novinama je pisalo da znači obećani Mesija je kao pobjedio u tome i da jednostavno je tražio od svih onih koji traže istinu da je prihvate. I navodio je da znači ovo je primjer kada Allah dželešanhu jednostavno pomogne svojim ispravnim slugama i kazni ove druge. Znači Islam nas uči da ne govorimo znači o grijesima drugih, o grijesima ljudi koji su mrtvi, ali ovo je znači navodljeno samo kao primjer šta se je desilo, kao dokaz ispunjenja Allahovog obećanja. Onda novine također napisuju da kao sve se ispunilo kako je 2-3 godine prije naveo obećani Mesija. I ovo je znači bio dokaz ili primjer iz tih novina. Zaista ovo je jedan znači primjer pobjede i primjer istinitosti obećanog Mesija alejhi salama. Kako god kao što sam već znači spomenuo, misija obećanog Mesija alejhi salama je vrlo široka i proširena. I ovo je samo znači spominjanje jedne pobjede obećanog Mesija alejhi salama. I mi ćemo znači jedino postići kompletnu sreću kada cijeli svijet bude znači u službi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I znači mi kad napravili smo ovu džamiju, ali trebamo znači da propagiramo poruku Islama, trebamo da propagiramo poruku znači obećanog Mesije od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem cijelom svijetu. Više nego ikada mi moramo da popravimo svoja djela i naše duhovno stanje
Kao što sam rekao, velika znači pobjeda koja se desila pobjedom Mekke, znači da li su poslije toga halife Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, svi ispravni znači sledbenici poslanika sallallahu alejhi ve sellem pobjedom Mekke, da li su se oni zaustavili ili su nastavili da šire poruku islama širom svijeta. Da su oni ratovali, oni su zaista ratovali, ali to nije bio rat da oni šire islam. Oni su širili islam pobjeđujući srca drugih ljudi, koje su znači dovodili mnoge ljude u znači okrilje islama i koji su postali znači žrtve za islam. I znači da bi se desila pobjeda obećanog Mesija alejhi salama jeste propagiranje islama i molitve obećani Mesija alejhi salam koji je predskazan da će doći u zadnjim, znači u kasnijim danima, koji će doći da reformiše duhovno stanje ljudi. I znači kad je znači pad muslimana se desio, kada su muslimani znači zapostavili svoje molitve, kada su muslimani zapostavili svoju vjeru, a okrenuli se prema svijetu. Njihovi standardi bogobojaznosti su bili znači sve manji i manji, njihovi namazi sve slabiji i slabiji. I znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da će islam da se progresuje i obećani Mesija je došao na ovaj svijet radi tog progresa. Obećani Mesija kada je došao, on je rekao svijetu ko je i šta je. Iako nije imao, znači nije bio imućan i to, njegova poruka uz Allahovu pomoć se proširila u Europu, u Ameriku, širom svijeta. Allah dželešanuhu je dao obećanje da Allah neće napustiti obećanog Mesiju alejhi salama i da će mu dati veliko, znači da bude vrlo cijenjen i da će kao ljudi te neće spaštavati, ali ja ću te spasiti. Allah dželešanuhu je dao razna obećanja obećanom Mesiju alejhi salamu. I 133 godine istorije džemata je znači testament ili dokaz kako Allah dželešanuhu nastavlja da ispunjava svoje obećanje. Danas zajednica se proširila u 220 zemalja u svijetu. I ovo je samo na način, zato što je Allah dželešanuhu podario nam načine da se širimo. Da na današnjici ljudi prepoznaju Mirza Ghulam Ahmeda iz Kadijana kao obećanog Mesiju i Mehdija. Neprijatelji nikada ne mogu da postignu svoj cilj. Sve se to znači dešava i dan danas protiv našeg džemata. Neprijatelji na svaki način pokušavaju da znači zaustave zajednicu na današnjici. Neki koji su slabe vjere su kao boje se kako god. Kad god mi izgubimo jednog člana svog predanog, Allah dželešanuhu nam podari hiljadama. Onda ako su naše tvrdnje zaista iz našeg srca i mi govorimo da Hazreti Mirza Ghulam Ahmed iz Kadijana alejhi salam je obećani Mesija i Mehdi, kojeg je znači predskazao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda mi moramo da radimo sve i damo sve od sebe da postanemo znači pomagači obećanog Mesija alejhi salama. Moramo demonstrirati znači isti primjer koji su nam dali ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naša je znači dužnost da dovedemo sve muslimane da se ujedine,
da ostave sve ove novotarije i također da proširimo prelijepo učenje Islama svim nemuslimanima tako da postanu znači da obožavaju jednog Boga i da uče salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedino tada ćemo da ispunimo znači onu svoj bejat sa obećanim Mesijom alejhi selama. Na drugi način naše znači bejat će biti samo prazne riječi. Mi moramo da podignemo naše standarde obožavanja, naših namaza, naših molitvi. Ako ne, onda graditi džamije nema nikakve koristi. Kako god mi možemo to postići samo ako shvatimo koja je znači svrha naših života. Obećani Mesija kaže, svrha života jeste da znači Allah dželešanuhu je stvorio čovječanstvo. I Allah kaže, ja sam stvorio znači ljude i džine da me obožavaju. Obećani Mesija alejhi selam je govorio u vezi ovog ajeta mnogo puta, a dok je govorio u vezi ovoga ajeta, obećani Mesija alejhi selam kaže, zaista svrha zašto je Allah stvorio čovječanstvo jeste da prepozna svog gospodara i da ga znači bude mu poslušan. Kao što je Allah rekao, nisam stvorio džine i čovjeka osim da me obožavaju. Ali vrlo je žalosno kada ljudi postanu znači odrasli, umjesto da shvate svoje dužnosti i svrhu svog života, ljudi tada mnogo njih odbace Allaha dželešanuhu i budu toliko znači prepušteni ovom svjetskom životu i mnogi njih Allah nije ni u njihovim srcima. Oni se znači izgube i jednostavno zaborave na Allaha dželešanuhu. Ali kada Allah znači uzima njihovu dušu, onda oni shvate da Allah dželešanuhu postoji. Mi koji smo prihvatili imama vremena, ne trebamo da naš život bude ovakav. Naš znači život mora da bude ispunjen molitvama i to je znači svrha naših života. Jedino kada znači mi se predamo Allahu dželešanuhu i njegovim znači naredbama, onda ćemo tad da vidimo ljepotu ove džamije i jedino ćemo tada biti u stanju da širimo poruku Islama i da ispunimo misiju obećanog Mesija alejhi selama. I ovo neće biti moguće dok ne ispunimo znači dužnosti prema našem obožavanju, našim molitvama i namazima. Svaki Ahmedi treba da dobro razmisli u vezi ovoga i učini ovo dio svoga života. Znači da jednostavno okite svoj život svojim molitvama i da budu spašeni na ovom i budućem svijetu. Otvaranje ove džamije danas je jedino znači veliko kada mi zaista shvatimo koja je svrha našeg života i džamija. Znači obožavanje Allaha nije samo ispunjavanje ovih 5 dnevnih namaza i prolazak kroz te pozicije. Znači mi da obožavamo moramo da ispunimo znači na najodličniji način svoje namaze. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je naredio čovjeku 3 puta ili 4 puta da ponovi svoj namaz, jer je jednostavno na način na koji je ta osoba klanjala, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je nekoliko puta rekao da ponovi, jer nije ispunjavao znači dužnosti prema svom namazu. Znači nije ga znači klanjao na odličan način. Jedino tada možemo postići znači blizinu Allaha dželešanuhu kad ih klanjamo na
odličan način. I znači, zar mi trebamo samo da napravimo ovu džamiju i da se radujemo ovoj pobjedi? Kao što sam rekao, mi znači moramo da bi, što se kaže, brali plodove obećanog Mesija alejhi selama, da prvo ispunimo dužnosti prema našoj vjeri. Znači moramo da putujemo onim putevima koji nas vode da razvijemo vezu između Allah dželešanuhu i nas. Obećani Mesija alejhi selam nije rekao ovaj izazov da bi on samo uništio tu osobu, već je to rekao da bi se znači status Islama, veličina, ljepota Islama dokazala, znači. I da znači taj Mesija Muhamedov znači će da digne zastavu poslanika sallallahu alejhi ve sellem kroz cijeli svijet. To je bio znači cilj, znači i da će da uspostavi znači tevhid, jedinstvo Allaha dželešanuhu. I naša je dužnost, znači oni koji se govorimo da smo dio džemata obećanog Mesija alejhi selama, mi znači trebamo da kažemo da ćemo širiti znači poruku obećanog Mesija alejhi selama, da ćemo znači širiti u svaki korner ili kutak ove zemlje poruku poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi moramo da im dokažemo da Allahovo jedinstvo, i to ćemo postići kada mi budemo imali vezu sa Allahom dželešanuhu, kada budemo znači imali veliku pobožnost. Obećan Mesija kaže podmoranje za moju zajednicu da znači usvoje bogobojaznost, pogotovo zato što oni daju zakletvu i bejat čovjeku koji kaže da ga je Allah dželešanuhu poslao. Znači ti ljudi trebaju jednostavno da ostave sve znači sva zla djela, svaki znači svaki širk i znači privrženo za ovaj svijet. I znači moraju da jednostavno očiste svoje sebe, je velika znači podmoranje za svaku osobu. Znači iznutra čisti sebe. I kad to urade, znači jednostavno pobožnost i bogobojaznost će da bude u njima. I tako će znakovi da se ispunjavaju. I ovo je znači stanje koje će, ako se postigne, da otvori puteve sljedećih znači pobjeda, ako Bog da. I to stanje kad mi postignemo, to će nam pokazati kao realnu pobjedu ili stanje pobjede. O sluge znači Mesije Muhamedovog sallallahu alejhi ve sellem, svaki znači znak pobjede mi moramo da donese to znači transformaciju u nama. Onda učinite zakletvu da danas je dan, da velika duhovna revolucija će se desi u nama i da će to da znači donijeti također duhovnu promjenu u našoj djeci i našim potomstvima. Jer kako onda da taj znači poraz Aleksandra Dauvija, osobe kojeg je ovaj grad zaboravio, a mi sad posjećamo na to, kako to može da ima bilo kakve koristi? Jedino može imati korist kada ispunjenje ove velike pobjede i obećanja mi donesemo jednu odličnu transformaciju u nama. I znači ljude iz ove zemlje i ostale ljude da budu sluge obećanom, da budu sluge poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kada oni budu znači
sigurni u jedinstvo Allaha dželešanuhu i kada su spremni da daju svako žrtvovanje. Da Allah dželešanuhu pomogne nama i našem potomstvu da ovo znači postignemo. A napisali su neke kao detalje u vezi ove džamije koje sam ispomenuo, a također ću u budućnosti da spomenem. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. ये मस्जिद के बारे में भी तफसील लिखी थी, लेकिन वो तो बाद में पता लग जाएगी आपको, कुछ मैं बता ही चुका हूँ. अस्सलाम वालेकुम. चलें नमाज.